الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل نقطة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo u zadnjem predavanju počeli sa ajetom وَلِوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُطِيمَ الرَّضَاعَةَ. I majke doje svoju djecu dvije pune godine ako želi da dojenje bude potpuno. Očevi su dužni hraniti ih i odjevati ih na lijep i običajan način. Niko se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, ani otac zbog djeteta svoga. Nasljednik ima iste obaveze. Zato ako njih dvoje na lijep način i po dogovoru odluče dijete odbiti, nisu griješni. A ako želite svojoj djeci dojilje naći, nije vam grijeh ako im, kako je uobičajeno, date ono što želite dati. Bojte se Allaha i znajte da Allah vidi šta vi radite. Ajet koji govori o propisima, općenito je o propisu dojenja i nekim propisima mimo toga koje ćemo inšallah tada spomenuti toku komentara na ovaj ajet. Majke doje djecu svoju dvije godine. Kod većine islamskih učenjaka ovo vrijedi za svu djecu. Da svako dijete biva podvrgnuto dojenju, koliko? Dvije godine. Ima rivajet od Ibnu Abasa koji kaže ovo vrijedi za djecu čija je trudnoća trajala 6 mjeseci. A ako je trudnoća trajala 7 mjeseci, onda dojenje biva 23. A ako je 8, onda 22. A ako je trudnoća trajala 9 mjeseci, onda biva 21 mjesec. Pozivajući se na ajet u kome uzvišeni Allah kaže وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا. Trudnoća i dojenje je 30 mjeseci. Pa ako nosi 9 i doji 24, onda je prebacilo 30. Ovo je rivajet koji je prenosio od Ibn Abbas. Međutim, taj rivajet nije poznat, znači, kod džumhura islamskih učenjaka. Oni smatraju da dojenje vrijedi za svako dijete bez obzira na vrijeme šta? Trudnoće. Može li vrijeme trudnoće biti manje od 8 mjeseci? 9, može 8, može 7, može 6. Došla je žena se udala. U vrijeme Omara. I nakon 6 mjeseci rodila. Kaže Omer, to je to. Kamenovanje. Vjerojatno da je prije toga bilo u bračnoj vezi. Kaže, kamenovanje. Ti ispočina nemoral. Pa ga je Alija zaustavio, kaže, vladar pravjerni, uzvišeni Allah, kaže, o hamluhu, o fisaluhu, sarasune šahra. No, ovaj, trudnoća i dojenje je koliko? 30 mjeseci. 24 dojenje, kako je došlo u ajetu, i 6 mjeseci, pa je Omer odustao od namjere. Tako je zabilježio Said ibn Mansur u svome sunanu, od Hasan al-Basrija. Međutim, Hasan al-Basri nije doživio Omara. Hasan al-Basri je rođen 2 godine prije smrti Omara. Zadnje 2 godine hilafeta Omara, tako da selef, koliko god da bili dobri i dobro pamćenje imali, nisu mogli sa 2 godine prenositi šta? Rivajete. Tako da je lanac prenosilaca prekinut. Ove predaje lanac je prekinut. Ali ukazuje na shvatanje razumijevanja sahaba po pitanju čega? Jer je dužnost spriječavati izvršenje šerijatskih kazni ako postoji najmanja šubha i sumnja. Ako postoji šubha koja ima svoje mjesto i osnovana na neki način,
zbog nje se ne kažnjava niko. Ne vrijedi pravilo, kaznit ćemo ga za svaki slučaj. Pa je dojenje koliko? 2 godine, za, bez obzira znači na vrijeme čega? Na vrijeme trudnoće. Pa bi ovdje vrijeme trudnoće i dojenja šta? Preplitalo se. Ima dodirni šta? Tački. Po shodno ovom mišljenju. Shodno ovom mišljenju koga smo ili spomenuli. Pa bi jedno išlo na uštrb drugog. Što je trudnoća duža, dojenje je šta? Kraće. I obratno. I obratno. U alel meuludi lehu, i onima kojima je rođeno. Kome je rođeno? Očevima. Vidite ovo, uzvišeni Allah nije rekao i očevima, nego kaže i onima kojima je rođeno dijete. U alel meuludi lehu. Lakše bi bilo da je rečeno očevima. Ne, nego onima kojima je rođeno. Ovim se želi ukazati da se dijete pripisuje ocu. Rođeno je kome? Njemu. Pa se dijete pripisuje kome? Ocu. I to što u vjerodostojnom hadisu, da će ljudi na sudnjem danu biti prozivani po imenima svojih očeva. Hadis kome je skaže da će biti prozivani po imenima svojih majke nije vjerodostojan, nego po imenima očeva. I zato, kada se otac i majka raziđu po pitanju imena, babo ima već jak. A najbolje je da se dogovore, da nađu kompromis. To je najbolje, najljepše. Međutim, kada bi došlo, ne može. Rat će izbit. Čija je gornja? Ne pripisuje se kome. Znači, ne, u alel me uludi lehu. I onaj kome je rođeno. Dijete se, znate kada se dijete pripisuje majici? Dijete iz nemorala. Dijete iz nemorala će se pripisati majici. A neće nemoralniku. Ako je majka, šta? Neudata. Onda se pripisuje njoj. A ako je majka udata, pripisuje se njenom mužu. I ona kaže, počinila sam nemoral, ovo dijete nije tvoje, i opet se pripisuje kome? Njemu, mužu. Šerijat, braću, ima svoje pravila. Šerijat nisu osjećaji. Ali ja osjetim da to ne bi trebalo biti meni. Znači, u dnu duše, ja osjetim da to ne bi trebalo biti. Nema ti šta da osjećaš. Ti imaš da kažeš semjena u atana. To je vjera. Osim Allahu, dragi, da on dođe i da proklinjanjem odrekne se tog djeteta, tad mu se neće pripisati. A ome se svakako ne pripisuje tamo, ome, jel? Uljezu. Njemu se svakako ne pripisuje. U alel meuludi lehu, i onaj, onima kome je rođeno. Kome je rođeno dijete, misli se na koga? Misli se na oca. Otac je taj, jel tako? Rizku hune o kisvetu hun. Dužen je da ih šta? Izdržava i da ih hrani. Da izdržava i da ih hrani. I dijete, jel tako? Otac je izdržavan, jel tako? Zbog slabosti, jel tako, djeta? Oni hrane, oni izdržavaju, zato je naređeno dobročinstvo prema roditeljima. Jer nakon kontakta muškarca i žene dolazi dijete i to ima svoje propise. Nakon toga veže se za potomstvo. Imam Sujuti ima dijelo koje se zove El Ešbahu an Nazair. I u tom svom dijelu kaže, a ja se unaprijed izvinjavam. Kaže,
ulazak muškog spolnog organa u ženski, za to se veže 150 pitanja u šerijatu. Pa je spominjao pitanje po pitanje. Znači, nije došlo do intimnog odnosa u smislu da je došlo do ejakulacije, da je došlo do... Intimni odnos traje u sekundu. 150 pitanja u šerijatu se veže za to. Kako nismo u stanju ušutkati cijeli dunjaluk kada je u pitanju vjera? Uvijek se crvenimo i uvijek se branimo i uvijek smo mi u povlačenju, uvijek smo spušteni ruku, uvijek smo... A imamo blago u našim rukama, ko ima to blago da kada dođe do intimnog kontakta između muškarca i žene, da se 150 pitanja veže i da je to šerijat regulisao, da je to vjera regulisala. Bujrum, dajte mi dva pitanja. Ne znamo šta imamo u rukama. Ja se bojim da ličimo čovjeku, kome neko rekao, ova brda, sve što vidiš ispred tebe, to je zlato. Šta misliš, to mi rekao bi? Pa fino, sunce kad sija, lijepo se presijava. On od vrijednosti zlata zna da lijepo od sija ima, samo ništa drugo. Tako i mi po pitanju muslimani. Zašto se uvijek branimo? Zašto smo uvijek, mi branimo islam neko? Pa muslimani treba da su u napadu. Da oni ljudima dostavljaju islam i da govore ljepote islama i ako treba da oni drugima prigovaraju, da njima ljudi prigovaraju. Razlozi za to brojni. Međutim, jedan od razloga koji smatram u svemu tome presudnim, a ne mora znaš da sam u pravu, jeste to što muslimani danas se poigravaju sa islamom. Ne poznaju islam, ne poznaju blago koje imaju pri sebi i onda praktikovanje tog islama ponekad izgleda to onako, više igra i zabava. Nema ozbiljnosti u tome. Govorimo o muslimanskim masama općenito, da pojedinaca ima, da skupina ima, da ima u svakom društvu odabranih ljudi koji prednjače i to niko ne negira. Međutim, općenito muslimanske mase kao mase, raja. Raja, ništa drugo. Ne mrzi on islam voli, ali on islam ne želi. Kada je kod Buhari ima hadis, kada je Zubair ibn al-Awam radijallahu ta'ala anhu, kada je jedne prilike došao on i jedan ensari je došao da se spore pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u vezi s jednom vodom koja je izlazila iz krša. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem presudio da je to voda Zubeirova. Rekao je Zubeire, ti napajaj, navodnjavaj svoje palme, svoju letinju što imaš, poljoprivredno dobro, nije bitno. I nakon toga kaže, pusti ostatak vode, kaže svome komši, imate jedan i drugi. Pa je ovaj ensarija malo ga je ponijelo, kaže, evo, kjane ibne ammetike, ja Rasulallah, kaže, je li to zato što je tvoj tečić, Allahov poslaniče? Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, o Zubejre, kaže, sad, kaže, navodnjavaj, i onda, kaže, zadržavaj vodu dok ne dođe do zida. Nemaš ništa. Sad ti je presuda pravda. Prva presuda je bila dobrota. A ovo ti je sad pravda da ništa ne dobiješ. Kao što je pravda svim ljudima da završe u džehennemu. A dobrota je da mnogi od njih šta uđu u džennet. A pravda je da niko u džennet ne može ući svojim djelima. Pa je uzvišeni Allah objavio fela u rabbi ke la yu'minune hatta yuhakkimuke fima šeđere bejnehum. Thumme la jeđidu fi enfusim harađe mimma kaldajte u jeselim teslim. Tako mi gospodara tvoga, uzvišeni Allah se kune sobom, neće vjerovati dok ne uzmu tebe kao sudiju u svojim međusobnim sporovima. Dobro, šta nakon toga? Poslanik sam presudio? Ha. Potom ne osjete u svojim dušama ni malo tegobe po pitanju te presude kakva god da bila i do se sasvim ne pokore. To je to što uzvišeni Allah traži od ljudi. Pa nećeš u tom slučaju, nećeš biti u povlačenju, nego ćeš ti biti u napadu i ti ćeš ljudima dostavljati vjeru. Evo vam vjera, ovo je bujrum, pa ko želi neka prihvati, ko ne želi neka ide svojim putem. Allah će obračunavati svoje robove.
U protivnom ćeš uvijek će crveniti i bit ćeš ti taj koji ovaj došao s nečim čudnim što odudara od onoga na čemu je narod i što ljudi poznaju. Ma muslim je zabilježio svome sahihu od Rafi ibn Hadidža, kaže, rekao je jedan od mojih amidža, kaže, zabranio nam je poslanik, sa osanem je nešto što nam je bilo korisno. Nehana Rasulullah, sa osanem, a nemrin kene lana nafjan, o tawa'ijetu Allahi wa Rasulihi en fa'unana. Kaže, ali kaže da se pokorimo Allahu i poslaniku, kaže, sa osanem, kaže, to nam je preče i kaže, to nam je korisnije. Jeste, on je nam je zabranio nešto što je korisno. Ali u osnovi to ne može biti, tu mora biti nekakav, mora biti razlog. Ne može šerijat nešto zabraniti što je korisno ljudima i što je čista korist u čemu nema štete. To je nemoguće. To šerijat ne može zabraniti. Niti brani to uzvišeni Allah. Nego brani nešto, iako je u spoljašnosti korist, i u spoljašnosti i u alkoholu i u kocki je korist, ali tako? Ne vjerujete, pa vidite ovi što drže birtije i kockarnice i pogledajte u njihove kuće, u njihove vile i ovaj, kako se obogatili. Ima koristi, ali je šteta veća. Pokornost, kaže Allahu i poslaniku, kaže, to je nama korisnije. Imam Tabarani je zabilježio u srednjem Mu'džemu da je jedne prilike sjedio Ibn Omar i sjedio pored njega čovjek i kihnuo. I kaže, Elhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Kaže Ibn Omar, i ja kažem, Elhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Ali kaže, nije nas tako poučio poslanik Salosan. Pogledajte fikha Ibn Omara. Ibn Omar nije rekao, što to govoriš, tako što kaže, i ja to isto kažem. Ali nije to sunne tako reći. On ne negira da ti doneseš selam i salavat na poslanika Salosan, ali ne na tom mjestu. Kaže, nas je poučio poslanik Salosan, kada neko kihne da kaže, Elhamdulillah, ala kulli hal. Pogledajte svatanja i razumijevanja koga Ibn Omar. Kada je poslanik Salosaleme vidio jednog ashaba koji je zvao Džulejbib. Bio neoženjen, a bio drag poslaniku Salosaleme. Pa jednog ensariju pitao, kaže, hoćeš li, kaže, udati za mene svoju kćerku? Hoćeš li mi dati svoju kćerku? Kaže, ali ovo poslaniče, kaže, a ashabi su pitali poslanika, su prije što bi neko udao svoju neudatu ženu, za koju je odgovoran, bila ona da je udovica, da je djevica, nije biti, pitali poslanika sa osadme, Allaho poslanik, želiš li nam biti zet? Kaže, hoćeš mi dati svoju kćerku? Kaže, Allaho poslanik, pa, a, ko je preči? Ko je preči? To je radost našeg oka da nam ti budeš zet. Kaže, ali ja je ne želim za sebe. Kaže, a za koga je želiš? Kaže, za Džulejbiba. E, kaže, morao bi vidjeti sa ženom. Mora konsultovati. Tako, Hanum. Radi Allahu te alanu. Pa je otišao kući. Kada je to čula, kaže, vallahi neće za Džulejbiba. Maliko drugi na zemlji mimo. Pa je čovjek krenuo na vrata da obavijesti poslanika, slovo nema ništa od toga. Kad se djevojka javi iz svoje odaje, kaže, a za koga me to, kaže, hoće poslanik, slovo sam. Pa kaže, hoće za Džulejbiba. Pa kaže, šta mislite, kaže, da će me poslanik ostaviti, kaže, na cjedilu? Da ću, kaže, ostati izgubljena nakon poslanikove, nakon njegovog izbora? Kaže, nemojte, kaže, vraćati prosica poslanika. Nemojte, kaže, vraćati poslanika, salosaname, a on zaprosio mene za nekoga. Pa su udali je za Džulejbiba. Kad se udali, dovio im je poslanik, kaže, Allahumme, subbe el hajre alejhim sabben, wala teđal ajšehuma kedden. Kaže, gospodaru moj, kaže, saspi na njih hajr i dobro sasipanjem. Ovo subbe el hajre alejhima sabben, ovo je, kažu, ovo je u arapskom jeziku, kaže se me ful mutlak. To je došla imenica koja je izvedenica iz glagola, da potvrdi glagol. Znači, daj im hajra da ni sami ne znaju šta imaju. Pa je otišao Džulejbibu u jednu bitku, pa je poginuo, pa je pitao poslanik, kaže, vidite li da nam još neko fali? Pa kaže, Allahov poslanice, kaže, fali taj, pa vidite li još neko da fali? Pa vidite li još neko? Kaže, ja vidim da fali Džulejbib.
Kaže, ravija, kaže, nije bilo, kaže, u Ensarija žene da je više dijela na Allahom putu, da je više imetka podijela kao što ta žena. Ta djevojka koja se udala. Hoće uzvišeni Allah od ljudi da se pokore. Kada jedne prilike ashabi bili na putu, imam Ebu Davud je zabilježio svoje sunene, ashabi bili na putu. Pa kada odsjednu, ono, šible, grmlje, gdje ima, što deblja hladovina, to bolja. Pa se tako razbježe. Pa im kaže poslanik, salasalem, kaže, to vaše, to što ste raštrkani tako i razbacani, kaže, to je šeitana. Kaže, skupite se. Kaže, ravija, kaže, pa bi nakon toga, kad bi neko, kaže, raširio platno, iza njih svi bili ispod tog platna. I jedan drugom u krilu sjede. Traži se pokornost. Hoće da islam da se praktikuje onako kako je došao. A nije da to bude onako, jel? Nešto da čovjek ispuni nekakvu svoju prazninu. I smatra ako je došao da klanja Bajram namaz, da je time ispunio sve i ovaj potpunio, ili ako kupi tepih u džamiju, ili ovaj, slično tome, sve je to hajdi, sve je to bereket, sve je to pohvala djela, međutim, to ništa nije strogi vađib. E zbog toga muslimani su danas uvijek brane se. A najveće pravo imaju da oni druge napadaju. A muslimani nikoga ne napadaju. Ali kada bi neko imao pravo i da ima pravo, onda ga imaju muslimani. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف oni kojima je rođeno, oni kojima je rođeno dijete, očevi, oni su dužni da ih izdržavaju i da ih odijevaju. I o tome smo govorili zadnji put. Islamski učenjaci su jedinstveni u mišljenju da je čovjek dužan izdržavati svoju djecu koja nemaju imetka. I znate da je došla Hind bint Utbe kod poslanika, sa osim kaže Allahu poslaniće, Ebu Sufjan je čovjek škrt. Najveći oblik škrtosti je šuhe. Mogu li ja uzeti meni i mome djetetu ono što nam je potrebno? Kaže, uzmite, kaže, koliko on je, uzmi koliko ti je potrebno tebi i tvome djetetu bez shodno pravu, običajno. Znači, nemoj ni pretjerivati, nemoj škrtariti sebi da sebi uskraćuješ nešto što je nužno ti, a nemoj ni pretjerivati. Nego uzmi, znači, ono što je, što ti je, jeli, što ti je potrebno. Pa je izdržavanje, znači, žene shodno mogućnosti muža i shodno njenom stanju, halu, porijeklu, njenom nivou života. Ti oženio ženu, došla od babe, mezimica, jedinica, babo i mama imaju njemačke penzije, nikad cipele nije jeftinije od 200 eura kupila i ovaj, ne znam. I nakon toga, ona ima svoj nivo. Pa ti kad se ženiš, moraš prije toga šta? Prvo izvagati dobro. Da li ćeš moći izdržavati, jel tako, ženu i njen način života. La tukellefu nefsun illa wus'aha. Niko se ne opterećuje mimo njegovih mogućnosti. Do ovoga ćemo ajta doći u suri Talak ako budemo došli. Mislimo, niko neće biti opterećen mimo njegovih mogućnosti, jel tako? Ovdje se, kažu neki učenjaci, misli da žena neće biti opterećena time što će muž krtariti kada je u pitanju nadoknada njoj za dojenje. Niti se od muža traži
za dojenje više nego što se obično treba dati, nego se tu gleda nekakva sredina. Međutim, prvo tumačenje je bolje. Prvo tumačenje je ispravno. Ovim hadisom, odnosno ovim ajetom, dokazuje Imam Malik da skrbništvo nad djetetom pripada majici. Sve do punoljetnosti ako je muško, a sve do udaje ako je žensko. Iako ne ukazuje ajet jasno na to. Kaže da je to njeno pravo i tako kaže Imam Ebu Hanife. Dok Imam Šafija kaže kada dijete bude imalo, kada bude u godinama, kada razaznaje. To je sedma, osma godina kada dijete razaznaje. Kaže tada dijete ima pravo slobodnog izbora. Dijete su se kaže da izabere između koga oca i između oca i majke. Jer u tom vremenu dijete je potrebno da uči i Kur'an i edeb, da uči se osnovnim propisima vjere, na tako, jer on već treba da klanja, se uči 7 godina, 8, 9, 10, jel zaslužuje sankciju, jel? I kaže u tom pogledu, kaže Imam Šafija, isti su muško i žensko dijete, nema razlike. Šta biva sa njima? Daje im se pravo čega? Izbora, dijete bira. Dijete bira. Naravno, dijete bira, to treba dijete bira gledati dobro, izvagati. Dijete bira, ode kod majke, sve može. Ili obratno, kod babe, sve može. Zašto ne valja može? I onda izabere babu. Ono izabrat babu neće, ono izabrati onoga komu brani nešto i komu želi hajr. Ali u osnovi ima pravo dijete šta da? Da bira. Imam Ibn Mađe i Nesa i bilježe sirodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre da je jedna žena došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Allahov poslanice, kaže moj muž je uzeo moje dijete." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ovo je tvoja majka, a ovo je tvoj otac. Uzmi," kaže, "za ruku koga želiš od njih dvoje." Stavi se jednu stranu majka, na drugu se stranu stavi otac. I pa je dijete uzelo za ruku majke, pa je otišla sa njim. A kod Ebu Davuda se navodi isto vjerodostojno predanje od Ebu Hurajre da je došla žena kod poslanika sa osanem i kaže: "Allahov poslaniče," kaže, "moj muž želi da uzme moje dijete." Kaže: "A ono me je napajalo iz bunara Ebi Inebe," jedan bunar u Medini, kaže, "koristilo mi je dijete, pomagalo mi." Pomagalo mi. Pa je poslanik sa osanem rekao, kaže, "bacite kocku po pitanju tog djeteta. Kome će pripasti?" Pa je rekao muž, kaže, "ko želi da me odvoji od moga djeteta?" Pa je poslanik sam rekao, kaže, "ovo je tvoja majka, ovo je tvoj otac," kaže djetetu. "Uzmi za ruku koga." Pa je uzelo za ruku majke, pa je otišla sa njim. Da odabere, znači, koga će li dijete biti. Imam, ovo je stavi mama koga? Molim? Šafije. Za imama Šafije. Imam Kurtubi kaže, mi koristimo kao dokaz rivajet, kaže, koga bilježi imam Ebu Davud, a od imama Eleuzaije, Abdurrahmana, ibn Amra, imama Šama, od Amra ibn Šuajba, od njegovog oca, od djeda. Koriste rivajet koji Reuzaji, Damar ibn Šuajba, od oca, od djeda. Ovaj rivajet, ovaj lanac prenosilaca je poznat kod hadijskih stručnjaka. Njime je prenešeno otprilike oko nekih 200 hadisa s ponavljanjem. Ali se islamski učenjaci razišli po pitanju lanca Amr ibn Šuajb od oca, od djeda. Pa su ovaj lanac prenosilaca prihvatili veliki hadijski stručnjaci poput Buharije, poput Tirmizije, poput imama Ahmeda, poput Alija ibn Medinija. Ishak ibn Rahavoj je tu, to je za njega od najboljih lanaca. Ebu Ubejde, Al-Kasim ibn Selam i drugi. Prihvatili su ovaj lanac ko? Amr ibn Šuajb,
od oca, od djeda. Imaju oni koji su ga odbili, odbacili, nisu ga prihvatili. Kažu, to nije ispravan lanac, ima problematika u tom lancu. Imam Zehebi kaže, lanac prenosilaca, ova je, kaže, od najvećih oblika hasen hadisa. Od najvećih oblika šta? I o tome je pisao, Ahmed Šakir je o tome je pisao, savremeni učenjak jedan, umro je, rahimahullah, ta'ala, veliki muhadis našeg vremena, i pisao o tome, Ibn Hadžer je posebno o tome govorio u dijelu Tehzibu, Tehzibu, o ovom lancu prenosilaca. Šta je problem u ovom lancu prenosilaca? Amr ibn Šuaib, neki su prigovorili njemu, kao ravi. I taj prigovor nije na mjestu. Ispravno je da on povjerljiv. Prenosi Amr ibn Šuaib od oca. Komu je otac? Ko? Šuaib. Amr ibn Šuaib. Otac mu je Šuaib. Od oca, od djeda. Ko je djed? Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As je šta je? Ashab. Međutim, ima drugi problem. Šta je? Kada kaže Amr ibn Šuaib od oca, od djeda. Ova riječ od djeda. Čijeg djeda? Amrovog ili Šuaibovog? Tu je razilaženje među hadijskim stručnjacima. Ako se odnosi na Amrovog djeda, onda je to Muhammed. To je sin Abdullaha ibn Amra ibn Asa. Jer on je Amr ibn Šuaib ibn Muhammed ibn Abdillah ibn Amr ibn Nas radijallahu ta'ala anhum ecma'in. Pa ako se kaže da je to djed Amrov, onda je to Muhammed, onda je lanac prenosilaca prekinut. A ako se kaže da je od djeda Šuajbovog, e onda je to Abdullah ibn Amr. I to je ispravnije. To je ispravnije da se radi, znači, o lancu koga prenosi, znači, Amr od svoga oca Šuajba, a Šuajb prenosi od svoga djeda koga? Abdullah ibn Amr. Taj problem smo riješili. Ima drugi problem. Treći. A to je problem što da li je čuo Šuajb Abdullah ibn Amr? Da li je slušao od njega hadisa? Ispravno da je slušao. On je odrastao kao jetim kod svoga djeda, kod Abdullah ibn Amr. Dobro, ima četvrti problem. On je odrastao kod njega, ali da li je sve hadise koje prenosi čuo od njega? Ili je to putem uiđade? A uiđada je da nađeš knjigu. Abdullah ibn Amr ibn Asi je imao knjigu koju je pisao hadise, ali tako? Zar nije govorio Ebu Hurere, kaže, niko ne zna više hadisa od Allahovih poslanika, od ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, od mene, osim Abdullah ibn Amra, fa innehu kjane jektubu vola ektubu. On je pisao, ja nisam pisao. Najviše hadisa imao, samo što nije prenio zbog ibadeta. Imao je zapisani. Ima sahifu koja je zove es-sahifetu sadika. Kažu da je u njoj bilo oko 300 hadisa, neki kažu da 1000, to je puno. Oko 300 hadisa je moglo biti tu negdje, plus minus, teško je kazati. Međutim, imao je tu sahifu, kažu, to je našao ovaj ko? Amr, sahifu i prenosi putem uiđade. A onda imamo peti problem. Prenosenje hadisa putem uiđade, kad neko nađe nečiju knjigu. Ti si našao knjigu, ti si našao knjigu nekog učenjaka. Bilo da si je kupio ili da ti je on dao, da ti je on ostavio, nije bitno. Možeš li ti kazati kad prenosiš hadise čitajući te knjige, pričao mi je? Ne možeš. Ne smiješ kazati pričao mi je. Nego kažeš, našao sam u njegovoj knjizi. Zapisano u njegovoj knjizi. Naravno, ni uđada nije sva na istom stepenu. Jer imam Abdullah, kad kaže o svoga oca Abdullah, od imama Ahmeda, kaže, našao sam u knjizi moga babe njegov rukopis da je napisao, pričao mi je taj sa lancem prenosilaca. Je li to isto kao i ti kada ti neko donese knjigu od nekoga? Ne znaš ni porijeklo knjige, ni ko je autor, ni ko je kopista.
možda znaš autora, ali ne znaš ko je kopista, ko je pripisao, jel mogu neko nešto ubaciti. Abdullah kaže, ja sam našao u knjizi moga babe njegov rukopis, ja znam rukopis moga oca. Nije ni to isto. I to se razlika. U svakom slučaju, razilaženje među hadijskim stručnjacima i u ovome ima pitanje, ima urađena jedna posebno doktorska disertacija. O ovom pitanju, o lancu prenosilaca, jedna magistarska ostva disertacija, mislim da je bila u Jordanu, ako se ne varam. Čuo sam za nju, nisam je vidio nikada, ali vjerujem da je riješila taj problem. Znači, jedan lanac i oko njega se vrte brojni hadisi. I ispravno je mišljenje da hadisi koji su ovoga stepena, kao kaže Imam Zehebi, da su najveći oblik hasen hadisa, a Ibn Hađer kaže da su ti lanci jaki. To je, kada kažu mu hadis je da nešto jako kao i, to je između hasen i sahih. Jedna deređa. Znači, hadis koji osim u jednom slučaju. Kad se lanac stane prihvata. A to je kada je taj lanac prenosilaca ili hadis koji se prenosi, bolje kazati hadis koji je prenešen, kada oponira vjerodostojnim hadisima. Tada se ne prihvata. Kao hadis koga bilježi Imam Ebu Davud u svome sunenu, u kome kaže poslanik, nema pravo žena raspolagati svojim imetkom bez dozvole muža. Znači, ima žena 300 maraka, dao joj babo na poklon, došlo na Bajram nešto. Ona mora pitati muža šta može li ona ili ne može. Hadis Amra ibn Šuajba od oca, od djeda, od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kazali smo da je to hadis koji je hasan, može proći. I to je stav džumhura muhadisa. Većine muhadisa kažu da to može proći. Međutim, problem biva gdje? Ako se kosi sa nečim što je ispravnije. Šta je ispravnije od tog hadisa? Ispravnije je hadis koga bilježi Buharija u svome sahihu. Od Bejmune bint Haris, žene poslanika, sasvim, da je jedne prilike poklonila svoga roba, a nije pitala poslanika o tome nikako. Pa rekao, kaže, on je rekao, kaže, bolje bi bilo da si ga dala svojim dajđama. Znači, poslanik nikako nije šta znao o tome. I ona je uradila, i on nije osudio njen postupak. Nije ispitala Allahovog poslanika. Pa kaže, u tom slučaju hadis bi bio problematičan. Osim Allaho, dragi, da hadis pomiruje, to je nešto drugo. Uglavnom, lanac prenosilaca je šta? Hasan. Da se vratimo hadisu. Kaže autor, pričao, imam Elauzaji. Ili kaže, naši rivajati, rivajati Elauzaija, je li tako? Abdurrahmana ibn Amra. Od koga? Od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda, da je poslanik, sa osaname, jedne prilike bio ovaj. Pa je rekao da je došla jedna žena kod poslanika, sa osaname, i kaže, Allahov poslaniće, kaže, moj sin je bila, kaže, moj stomak je bio njemu spremnik. A kaže, moja dojka je njemu bila pojište. Žena sad, je li tako? Žena se... Pogledajte, čudan je primjer oca. Otac, da dijete dođe, šta radi? Upotpunjava svoje prohtjeve. I onda kad dođe, svakomu čestita. Sa sviju strana čestitke njemu, svakomu čestita, svakomu dolaze. Majka nosila, je li tako? Rodila, dojila. Život svoj dala za tu djecu. Zato, ko je preči za dobročinstvo? Pa majka. Kaže, bila mu je, kaže, moj stomak mu je, kaže, bio spremnik. Tu je boravio. To mu je bilo boravište. Moja dojka mu je, kaže, bila pojište. Kaže, moje krilo mu je bilo mjesto gdje je čuvan. I kaže, njegov otac me je sada razdeo i kaže, želi da mi uzme moje dijete. Ona, je li tako, dokaziva šta je ona uložila u to dijete i koliko je ona podnijela onu tegobu za sve to i sad ova jednostavno dođe i uzme dijete. Pa je poslanik, sam rekao, kaže, ti si mu preča dok se ne udaš. Ti si preča djetetu dok se šta?
dok se ne udaš. Kaže Ibnul Munzir, kaže, složni su islamski učenjaci, kaže, od onih od kojih se prihvata i piše da žena nakon razvoda, da je ona preča svome djetetu dok se ne uda. A Imam Ibn Abdelber kaže, ne znam, razilaženje među prvim generacijama, da ženi koja je razvedena pripada skrbništvo nad djetetom, da brine znači o djetetu, malom svome, kaže, djetetu, koje ne razaznaje, jer ovdje želi Ibn Abdelber šta, da pomiri hadise različite, tako? Jer kažemo djetetu samo ode, nego djetetu malom koji ne razaznaje, pa se tako pomiruju hadisi, svako hadis ima znači onda svoje značenje. A ako, kaže, može biti kod njega čuvana i podmirena. I kaže, ako nije potvrđeno da je ona fasik. I ako nije potvrđeno da je razgoličena. Da je mutebarrič, da nema hidžaba. Ja Allah pravila, kada se želi djetetu dobro. Majka koja nema ništa sa dini islam, nema vjerom ništa. Dijete se probudi u 6 sati, ona se vraća iz diskoteke. Jedva pogodila zgradu i haustor i vrat. Allah zna iz koliko pokušaja. Ušla u kuću. Mama, gdje si bila? Šta, mama? Ništa, mama, ko behut. To može biti žena koja će odgojiti dijete i koja će odgojiti generaciju. Ili tamo nekakva učiteljica, šajkaču nabije na glavu, kokardu. Slika se, jel tako? Izaziva cijelo jedno društvo. To može biti učiteljica u jednom društvu. To je poraz za društvo u narednih godinu dana, ne mogu se oporaviti. Šamar sve jednom članu tog društva koji je mogao nešto promijeniti, a nije htio da promijeni. Takvo je puno da opuške kupi oko škole. To je za nju puno. Nikakav kontakt sa djecom ne smije imati nikako. Ni da pogleda i da mu kaže, halo, kako si? Ni to. Ništa. To da budu tako, da budu odgajatelji generacija, nažalost, i to se dešava. I neće se ništa posebno desiti. Stavi zastavu la ilaha illallah na auto i prođi, jedan krug napravi. Drugi nećeš sigurno. Što, la ilaha illallah, to je moja vjera. Ja živim sa la ilaha illallah i živim za la ilaha illallah i živim po la ilaha illallah, inša Allah. Šta je problem da ja stavim zastavu koji piše la ilaha illallah? Ali šajkača i kokarde i slikanje tamo i ovaj. I kaže još šta? I mahramu kaže, neka je, kaže, namlatio. I treba da je namlati. Nabila je mahrametinu na glavu. Kaže, poziva, znači, žena otvoreno poziva, jel tako, na fesad, na nered, na fizičke obračune i tako da. I ona uči djecu, tako, ovog napaćenog grada. Dobro. Razilaze se islamski učenjaci kada ko je preči za skrbništvo. Hoće li dijete imati pravo kada dođe u godine, kada razaznaje, ko je preči njemu? Kaže Ibn Munzir, došlo je u vjerodostojnoj predaji da je poslanik Al-Sarame presudio Hamzinoj kćerki da bude kod tetke, da nije bilo izbora. To je zabilježio imam Ebu Davud u svome sunenu. Od Alije radijallahu anhu kaže, izišao je Zejd ibn Harise u Meku. Pa je došao sa Hamzinom kćerkom. Pa je rekao Džafer, kaže,
ona će biti kod mene. Ja ću je prihvatiti sebi. Ja sam najpreči. Kaže, to je kćerka moga Amidže, a kaže, njena tetka po majici je moja žena. Pa najpreči je da bude kod nje. Pa se pobunio Alija radijallahu ta'ala anhu. Kaže, ja sam preči. Kaže, to je kćerka moga Amidže, a kaže, za mnom je kćerka poslanika. Ona je preča da ona brine o njoj. Pa je rekao Zaid, kaže, ja sam otišao kao u Meku, izišao, putovao, doveo je. Kaže, najpreče, kaže, da bude kod mene. Pa je poslanik izišao i presudio da pripadne Džaferu. Pa je rekao, el haletu tetka po majici je majka. Tetka s majčine strane kao majka. Nemaš majke, imaš tetku. Ona je majka mimo majke. Mimo biološke majke. I tako je došlo, i to je došlo u vjerodostojnom predanju, da je dodijelio je Džaferu. Da je dodijelio poslanik sallallahu alejhi ve sellem Džaferu. Kaže Ibnul Munzir, složni su svi učenjaci od kojih se uzima znanje, da majka nema pravo na dijete kada se udaje. Kada se uda. Razvedena. Dijete je bilo kod nje i ona se udaje. Nema pravo na dijete. Gubi pravo skrbništva na djetu. I ovo je mišljenje također, ovo je spomenuo od Ibnul Munzira, ovo je spomenuo Kadija Abdul Wahab u svome djelu Al-Ishraf. U svome dijelu Šraf spominje i u svome dijelu Šerhu Risale. Kad je Abdul Wahab el Maliki je imam ummeta. On je umro 422. hidžreske godine. Ima svoje dijelo Šraf koje je štampano u 6. tomu. Ima dijelu Risale, Šerhu Risale, Ibn Zaid al-Kajrawani. Ima dijelo التلقين فيك ما ديال المعونة فيك مالكيسكي ما ديال الملخص وصول فيك إمام أمته أني بوربيو بغداد بيو في العراق وكرنو من العراق فقال زاوستوي لود كاجو كوس كرنو كاجي نيمام سواكي دان دويه بوغاتشه دا يدم da imam, kaže, ostao među vama. A drugi kažu da je izišao iz Iraka, da je otišao iz Iraka, zato što je rekao nešto imamu Šafiji o njegovom mišljenju, što nije bilo, nije trebao reći, to je bila Šafije. Pa je morao pokupiti se i pobjeći. I prije da će biti to drugo, da je zbog toga izišao i ostavio Irak. Ali kada je napisao svoju knjigu, komentar na Risalu od Ibn Abi Zejd al-Kajrawanija, kada je napisao to djelo je plaćeno sa 100 miskala zlata. Prvi čovjek koji je kupio od njega to djelo, to je nepuni pola kile zlata. Između 15 i 20 hiljada eura je plaćena ta knjiga, prva što je. Šta mislite čovjeka koji je spreman da da 15 hiljada eura za jednu knjigu? Po to što si ti napisao, imaju u drugim knjigama za 100 eura, za 50 eura. Takmičili se ko će prvi uzeti knjigu i da ima knjigu. Imam Zehebi, spominje u svom djelu Sir, kaže u vrijeme kada su mladu, kada bi opremili i kada bi pripremili njene poklone, to bi joj spakovali mushaf i spakovali bi joj knjigu od El Muzenija u šafijskom fiku, na koju je dao komentar imam El Mawardi u 21. tom. Ljudi voljeli znanje, voljeli nauku. Plaćena ta knjiga. Ali ta knjiga zavrijedi da bude plaćena. Jedne prilike došle su jedni koji ne žele sebi dobro. I kazali ovako. Kažu, to u islamu nešto nam šubeli. A šta vam je šubele, hajde recite.
Kažu, šubhele nam ti nek propisi imaju nekakvi koji nikako ne mogu proći. Ha. On ima nekakve pravilnike i sad on to kad pusti kroz pravilnike svoje, nikako ti... Šta je problem? Kažu, vidite. Vi, kaže, kod vas muslimana, kaže, kad se osjeće prst jedan, za to ima krvarina. Krvarina za jedan prst je 10 deva. Bilo koji prst, ruku, nogu osjeće, 10 deva je krvarina. Deva je 2000 eura možda sad otprilike, onako, 2, 2,5, koja je malo bolja, jel? Znači, za jedan prst imaš koliko? 20.000, 25.000 eura krvarine. Za 5 prsta, 50 deva, 100.000 eura. A ruka se odsjeca za 1/4 dinara. Kad neko ukrade nešto što vredi 1/4 dinara, znate koliko je to? 40 eura. Plus, minus. Ide ruka za to. Ode za 40, a vamo vrijedi koliko? 50.000. Gdje je tu logika? Da nam reći samo koliko ova ruka vrijedi, da znamo. Kad je to čuo imam Abdul Wahab ibn Ali Ebu Muhammed al-Maliki, odgovorio na to, srušio to njihovo sve, tu muku koju su oni uložili, Allah zna koliko su oni godina uložili da on to sebi ovaj, tako skontaju. Oni to s jednom rečenicom slušio. Kaže, lemma kjanet emine, kjanet semine, o lemma hanet hanet. Kaže, kad je ruka bila povjedljiva, bila je vrijedna. Kad je postala nepovjedljiva, postala je bezvrijedna. I gotovo. Jedna rečenica, treba knjiga, treba tom. E, vidite vi sad, mi ćemo vam početi od predislamskog vremena. Stanje Arapa u predislamskom vremenu, kako su voljeli, kako su krali, kako su nepravdući. Pa, jednom rečenicom sve sruši. Zato ga su pitali jednom, kažu, zašto? Zašto, kaže, riječi Selefa su tako slatke, tako lijepe, tako ulaze u srce? Kaže, zato što su govorili da pomognu istinu. A mi govorimo, kaže, da pomognemo sebe. Pa je oborio jeli, njihovu tu nejasnoću. Imam Ibn Kajim u svome dijelu Jelamul Waqi'in je govorio o ovome, kaže, razlika između kazne za krađu i, kaže, krvarine za ruku i za prste. Razlika velika. Posebno poglavljeno slovio o tome. Pa u šarijetu sve što ima, ima svoj smisao zašto i došlo je zbog koristi ljudi, ni zbog čega drugog. Dobro. Mi smo spomenuli šta? Da je ovo što rekao je bilo Munzir, da je to prenio imam Ebu Muhammed, Abdul Wahab, Kadi, je li tako? U svome, on je, braće, došao, on je došao u Egipat. Kad je otišao iz ovoga, on je došao u Egipat. Nije dugo živio u Egiptu. On je živio u Iraku skromnim životom. Skromnim životom. Kad je došao u Egipat, bio je kadija, dobio je mjesto, primili ga ljudi, jedva dočekali da dođe. I jedne prilike najeo se i nakon toga je umro. Nije od toga što se prejeo, nego jeo je nakon ručka je umro. Kaže, pa je rekao, kaže, subhanallah, kaže, ovako spominje kadija i jad u svome dijelu, Tertibul Medarik, gdje je govorio o malikijskim učenjacima, o njihovim vrijednostima i tako dalje. Kaže, subhanallah, kaže, kad smo živjeli, kaže, siromašno živjeli smo. Kad nismo ništa imali, sve bilo super. Kaže, kad smo počeli živjeti, kaže, onda umiremo. Jer živio je tamo skromnim životom. Živio je skromnim životom, rahimehullahu, rahimehullahu, ta'ala. On je spomenuo, znači, od Ibn Munzira, ovo što smo mi prenijeli, ali tako, i spomenuo je od, u svome dijelu šerhu Ar-Risale, ali tako, spominje od Hasana al-Basrija, spominje da je on jedini rekao da žena i nakon udaje zaslužuje skrbništvo nad djetetom. I nakon udaje zaslužuje šta? To nije, to ne stoji. To je suprotno hadisu.
Jeste, ima Hasan al-Basrije, ime al-Hasan ibn al-Hasan Ebu Sa'id, on je imam ummeta al-Basri, međutim, hadisi poslanika, salosaname, ovaj, hadisi poslanika, salosaname, jel su presudni. Skoro mi dođe jedan pitanje, kaže, čitao sam, kaže, hadis u vezi s tim, jasan je hadis i tako dalje, i to su rekli neki učenjaci, ali kaže, kako si ti mogao, kaže, reći, kaže, suprotno ovome većini učenjaka? Pa draže mi je da kažem suprotno većinu učenjaka nego suprotno hadisu. Šta je problem? Problem je da čovjek kaže nešto što nije rekao niko od učenjaka. E, to je belaj. To je fula. Promašaj pravi. Ali ima imama koji su to kazali, zastupaju to mišljenje i imaju dokaze koji su jasni. Nema smetje da čovjek odabere to mišljenje. I ostaje opet na kraju u krugu, jel tako, da ljudi jedni druge jeli, da prihvataju različite mišljenje. Pa Hasan al-Basri ne može, jel tako, ne može, njegovo mišljenje, jeli, ne može poremetiti, jeli, značenje hadisa ni u kom slučaju. Tako da ima Malik i Šafija, Ebu Hanife i Ebu Seur, smatraju da je najpreča, nakon udaje, da je najpreča nena po majici da bude skrbnik. Njena po majici biva šta? Skrbnik koga. Jer ona je, njena po majici, jel tako, one su milostivije su, jel tako, prema djeci, nego i sami, jel, ponekad i same, jel, same majke. Potom je autor ovdje dugo spominjao redoslijed kako kome pripada skrbništvo. Nećemo to spominjati da vas ne izmorimo. Izmorit ćemo vas dosta, a nećete puno, razila ženja su velika, a nema jasnog dokaza, jel, u vezi s tim. Ja sam mislio da ćemo završiti večeras ovaj, malo smo izlazili van teme, ali završit ćemo u narednom predavanju inšallah ta'ala ovaj ajet, kao ajet ono što je došlo ovdje, osim nekih pitanja dojenja koji ćemo se dotići inšallah ta'ala. Allahu ta'ala, wa sallim rahman, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allah.